gledalci Telenove ovu našu emisiju posve razložno posvetili smo našem dragom sugrađaninu, prijatelju, skladatelju, mladom partizanu, cjeloživotnom antifašisti, neumornom stvaratelju Nelu Milotiju, koji nas je napustio u svojoj 84. godini. Ja sam imao zadovoljstvo relativno često se družiti s Nelom. Prije nekoliko godina, točnije 2006. u jednoj od mojih emisija, Nelo je nastupio prvi put i tada smo govorili o njegovom stvaralaštvu u povodu jedne zanimljive činjenice da je jedna naša studentica koja živi u Njemačkoj diplomirala obradivši njegovo glazbeno stvaralaštvo. Zadnji put, posljednji, družili smo se krajem listopada uoči njegovog 83. rođendana u Čirkolu, jer njegov rođendan je bio na Martinje. Ja sam pronašao jednu emisiju koja je snimljena davne 1973. na 4. godinu i u kojoj je pjevao zbor Lino Marijani, njegove poznate pjesme, a on je bio njegov dugogodišnji dirigent, isto tako kao i dirigent Kudova, Matko Brajša Rašan i Roženice iz Pazina. Zanimljivo, u toj emisiji koja je išla 30. listopada 2010. godine, postoje posljednji snimci Nela Milotija koje sam načinio u Čirkolu u vrijeme kad su on i njegovi drugovi, uključujući i Edija Švića, sadašnjeg dirigenta Lina Marijanija, gledali tu emisiju prije njezinog emitiranja na TV Novi. U drugom dijelu, u završnom dijelu ove emisije, u povodu Svjetskog dana bubrega, koji je obilježen ovoga vikenda širom naše zemlje pa i u Puli, prikazat ćemo jednu neobičnu priču o ljudima, o obitelji iz koje je poklonjen, doniran prvi bubreg za presađivanje. Desilo se to u siječnju 1971. godine, kada je majka Stojanka Čakardić svome sinu Vladi poklonila bubreg i 30. siječnja u Rijeci je dr. Francisković presadio taj bubreg. To je bio za našu medicinu povijesni čin. Međutim, taj čin je zabilježen, liječnička ekipa i svi. Međutim, u zaborav su pali ljudi koji su obavili taj humani čin, i majka Stojanka i Vlado Čakardić, s kojima sam u ono vrijeme razgovarao nedugo poslije te operacije, i na tu obitelj i sjećanje na taj događaj u njoj podsjećam u ovoj emisiji. A u idućoj, za 14 dana, govorit ćemo još o jednom povijesnom događaju. Naime, 1998. godine u Puli je dr. primarius Igor Povrzanović sa svojim suradnicima osnovao Hrvatsku donorsku mrežu nakon dvogodišnjih priprema. Ta je mreža, jedna od najuspješnijih u Europi, postigla je goleme rezultate. I ovim povodom također trebalo se prisjetiti i tih ljudi koji su napravili ogromnu stvar za kvalitetniji život i uopće za afirmaciju našeg zdravstva. Večeras Nelu Milotiju posvećujemo najprije jednu televizijsku zabilješku sa Hrvatske televizije, naravno prvoga programa, u povodu njegovog jubileja 80. godišnjice rođenja i 60. godišnjice umjetničkog stvaralaštva, kada je tiskan jedan nositelj zvuka, nosač zvuka, eli, pod naslovom Eviva Miloti. A zatim ide snimak komemoracije održane jučer u Čirkolu, gdje su se mnogi Puljani, uključujući i našu televiziju, podsjetili na Nela i oprostili od njega. C.
emisije rezervirali smo za velike glazbenike. Jedan od njih je i gospodin Nelo Miloti, veliki pulski akademski glazbenik, pedagog, skladatelj i dirigent. Ove godine gospodin Miloti slavi 80. rođendan i 60. godinu djelovanja. Ovi veliki jubileji tijekom godine predstavljeni su različitim manifestacijama, a dio bogatog maestrovog opusa odnedavno je predstavljen i na nosaču zvuka pod nazivom Eviva Miloti. Glazba je moj život, a skladbe moja djeca koju nemam, reći će o sebi svom stvaralaštvu Nelo Miloti. Svaki centimetar njegova pulskog doma ispunjen je partiturama. Napisao je stotine klasičnih djela te zborskih i zabavnih skladbi. I svaka je nota, svaka riječ teksta upisana u maestrovu pamćenju. Sve polazi od ljubavi i poštovanja prema tekstu, čiji osjećaj skladatelj mora vjerno dočarati glazbom. Svaka pjesma je svoj sadržaj. Mene su sve drage, kao mama što voli sve djece. A imam mi stotine. Na svaki tekst nastoji da nam boje sto boje, da bradi. Ne? A onda zavisi kako će on, ko će ga pjevati, puno zavisi poslije, ko će ga pjevati, ko je orkestrat i tako. Ne? Ali princip je to da samo skladatelj ovako, da je sto bolje o sebe da obogati te tekste. Iza ovog akademskog glazbenika 60 je godina rada i iznimno bogat opus. U njemu njeguje sve, od dječje i zabavne do sakralne glazbe. Skladatelj i pedagog poznat je i kao dirigent. Desetljećima je vodio muške i mješovite zborove u Puli i Pazinu. Dirigiranje morate dobro čitati tekst i studirati kako je skladatelj okružio taj obukao taj tekst sa melodijom, da, i prema sadržaj teksta i zgradba kako je ta, onda lijepo to vi dirigirati da što bolje ispadne i što vjernije ispadne ono što je. U svemu su važni osjećaji i u pisanju skladbi, dirigiranju i pedagoškom radu. Bez osjećaja i najbolje je glazbeno obrazovanje nepotpuno, smatra maestro Miloti. A on inspiraciju pronalazi u svakodnevnim, na izgled malim stvarima. Često pjeva o vinu. Reći će zato što je rođen na dan Svetoga Martina i to u kraju slatkoga grožđa i dobroga vina. Ja kad sam studirao u Zagreb, kad su bile praznici, sa Amonika Noređa i sa tamo van, gdje znam svirati subota i nedelja, ne. A auto nije bio, imao se neki motorik, znate, ne, ovako mali, oni. I onda ide, onda šta je, onda i onda kad ti dao tekst, ja sam uvijek taj uvod. Crno vino, bilo vino, dobra vina sva, daj nam puni bokaletu da popijem ja. Skladba Bukaleta nalazi se i na novom nosaču zvuka, ovoga puta u modernijoj izvedbi i aranžmanu. Dio je to projekta Eviva Miloti. Ovaj nosač zvuka posvećen je zabavnoj glazbi, pa se na njemu nalazi 20 skladbi zabavnog karaktera. Maestro Miloti pisao ih je za festival Melodije Istre i Kvarnera. Pošto mi te pjesme napravili u novom aranžmanu sa poznatim pjevačima kao što su Massimo Savić, naš veliki Arsen Dedić, Lidija Percan, Tamara Obrovac i ostali, da sad ne budem nepravedna, nekog ne spomenem, na taj način u novom aranžmanu mislili smo približiti publici taj osobujan naš primorsko-istarski stil. Bilo je jako teško raditi na tome, zato jer maestro pisao zabavnu glazbu, ali je pisao u istinu znalački, tako da su te melodije dosta i zahtjevne i aranžmani su bili i aranžmani prije koji su bili napravljeni, koje je nekad radio čak i maestro Nikica i Stipica Kalođera, koji su bili prekrasni za ono vrijeme. Danas ih je trebalo, znači, na neki način ne nadići, nego, kako bi mogao kazati, prilagoditi ovim prohtjevima. U sklopu projekta Eviva Miloti uz ovaj izaći će još jedan nosač zvuka. Maestrovo rođenje na jesen će se obilježiti i prigodnim koncertima. Veličinu i bogatstvo njegova opusa prepoznala je Istarska županija, koji je glavni nositelj projekta. A veliki maestro o svemu će samo skromno reći. Ovako moje pjesme i dalje žive.
Arsen Dedić je s nama u studiju. Arsen pjeva pjesmu Nebuloza na CD-u Eviva Miloti, a poznajete... Dobro jutro, dobro jutro. Dobro jutro, dobro jutro. A upoznali ste majstora još dok ste bili u vojsci? Ne, ovako, tamo sam završio bio služenje vojnog roka. To je bilo proljeće 65. Čak mi je neki dan neko poklonio iz Istre ovaj mali lepak gdje je bio mladi, pjevaju proljeću. Nisam bio ja taj mladi. Mladi su zanimljivo, sjećam se sada bili Radojka Šverko, tek na samom početku, kad je imao 16 godina. Ona i Cetinski, ali tata Cetinski, Mirko, isto kao mladi, on je bio. A ja sam vada bio kao gost, Croatia koncert koji u to vrijeme postojao kao agencija, me poslao tamo, tako sam poznao Nela. Kažem, proljeće 65. nismo imali ni aute, nonstop smo se vozili po Istri, Nelo ja na jednom starom motoru. On je inače rođen u Trstu, Nelo, ali je srednje glazbeno obrazovanje završio u Zagrebu da bi diplomirao kompoziciju na Ljubljanskoj akademiji. Bio zborovođa, dirigent, i u to vrijeme kad sam ja išao u Pulu, imao sam koncert s njim i tada je postao i kazališni orkestar kojega mislim više nema. Kao što je Šibenik imao kazališni orkestar kojega više nema i tako dalje. I odada je ostalo prijateljstvo, sretali smo se, puno sam ja odlazio i radio u Puli, pa imao sam samo na filmskom festivalu nekih 17 filmova, ne znam koliko. Tako da sam vrlo često tamo, konačno iz Pule mi je Endrigo, iz Pule je, ne znam, sad sam radio kazališnu predstavu sa Ivicom Buljanom od Pier Paola Pazolinija Ribicu, koji je da mala šarbežija. I ovaj, a interesantno da je ta drama bila napisana za Lidu Vali, veliku glumicu, koja je isto Puljanka, ali je, nažalost, nije nikad odigrala tu ulogu, sad je prvi put u Puli igrala. Stalno nešto radite, nema vas čovjek iščupati iz tih obaveza. Surađujete i danas sa gospodinom Milotijem. Evo, evo. Thank you.
liku i dijelu maestra Nena Milotija sada će govoriti profesor Robert Matijašić, rektor Pulskog sveučilišta, a nakon toga će profesorica Elda Krajcar-Percan na klaviru izvoditi skladbu Noć pod Čičarijom, a združeni zborovi Matko Brajša Rašan iz Pule i Roženice iz Pazina izvoditi skladbu Marš istarskih brigada. Doktor Matijašić, izvolite. Cari parenti stretti del maestro Nello Milotti, consentitemi innanzitutto di esprimere il profondo cordoglio per la morte del maestro, profondo cordoglio che ci ha pervaso tutti all'apprendimento della triste notizia. Sebbene siamo consapevoli che la fine arriva per tutti, la scomparsa di una persona che ci era cara ci coglie sempre di sorpresa. Mors ultima linea rerum est, la morte è l'ultimo traguardo della vita. Dragi prijatelji i poštovatelji maestra Milotija, zauvijek nas je ostavio ugledni istarski skladatelj, pedagog i dirigent, čovjek kojemu je glazba bila smisao života, čovjek koji je ljubav za glazbu prenio brojnim naraštajima Puljana i Istrana. Prije nekoliko godina cijela je Istra proslavila maestrov 80. rođendan i time smo pokazali koliko ga cijenimo i koliko nam je važno njegovo pedagoško i glazbeno djelovanje, koje je bilo gotovo isto toliko dugo kao i njegov život. Il maestro nacque a Trieste l'11 novembre del 1927, secondogenito di Ferdinando e Maria. A Trieste perché suo padre si era spostato nel capoluogo giuliano per lavoro, ma nel 1935 la famiglia si trasferì a Pola, dove Nello continuò la formazione scolastica. Già nell'infanzia mostrò uno spiccato talento musicale e suo primo istruttore fu suo padre. Entrato precocemente nel mondo del lavoro, come era consuetudine nell'ambiente in cui crebbe, iniziò a lavorare nel cantiere navale Scoglio Olivi e poi, spinto dagli avvenimenti e dall'appartenenza all'ambiente sociale, entrò nel movimento antifascista, prese parte alle attività clandestine in città. Il 30 giugno del 1944, all'età di 17 anni, scappò da casa all'insaputa dei genitori per unirsi ai partigiani. Priključio se bataljonu Pino Budičin prve istarske brigade. U partizanima su mu oružje bili puška i harmonika, uz pomoć koje je u svakoj prigodnoj prilici zabavljao svoje suborce, između borbi olakšavajući teške trenutke neizvjesnosti, zime, gladi, sviranjem i pjevanjem podižući samopouzdanje. Upravo je u partizanima, u Gorskom Kotaru, kraj Vrbovskog, 1944. napisao svoju prvu skladbu, zborsku pjesmu Marš istarske brigade na tekst Vladimira Kolara. To je bio početak maestrova skladateljskog opusa koji je u 60-ak godina djelovanja narastao do tada neslutivih razmjera, do uspjeha koje je kasnije na tom polju postigao. S brigadom je započelo i Nellovo dirigentsko djelovanje. Osnovao je i vodio pjevački zbor prve istarske brigade. Nakon završetka rata i demobilizacije, Nello se 1947. vratio u Pulu gdje je nastavio školovanje, vodio je u gradu omladinski zbor, ali odlazak na radne akcije promijenio je njegov život u onom smjeru koji ga je kasnije obilježio. Na pruzi Šamac Sarajevo upoznao je skladatelja Krstu Odaka, na čiji je nagovor u jesen 1947. upisao srednju glazbenu školu u Zagrebu, koju je završio 1953. Glavni predmet bio mu je klarinet, ali slušao je i druga predavanja. Po završenoj srednjoj školi vratio se u Pulu, gdje je počeo raditi kao nastavnik glazbenog odgoja u italijanskoj gimnaziji Leonardo da Vinci od 53. do 55. a od 56. do 61. radio je u 4. talijanskoj osnovnoj školi. Studij kompozicije upisao je 1960. na Muzičkoj akademiji u Ljubljani u klasi profesora Blaža Arnića, gdje je diplomirao 1964. kantatom Istarska legenda za soliste, mješoviti zbor i orkestar. Diplomski koncert održan je u Puli, gdje je nastavio raditi do 1977. kao nastavnik klarineta i solfeđa
u glazbenoj školi Ivana Matetića Ronjgova, čiji je bio i ravnatelj od 1971. do 1977. Već od 1964. kao vanjski suradnik na Pedagoškoj akademiji u zvanju profesora više škole predavao je predmete solfeggio, priređivanje za ansamble, poznavanje instrumenata. Godine 1977. primljen je na Pedagošku akademiju u stalni radni odnos, te je u zvanju docenta predavao predmete poznavanje instrumenata, priređivanje za ansamble, vođenje dječjih i amaterskih zborova, na studiju razredne nastave i na studiju predškolskog odgoja. Sa tog je radnog mjesta, a u međuvremenu je Pedagoška akademija postala OUR nastavne djelatnosti Pula Pedagoškog fakulteta u Rijeci, sa tog je dakle radnog mjesta maestro otišao u mirovinu 30. rujna 1985. godine. Ma l'attività pedagogica è solo uno dei tre pilastri del suo curriculum professionale musicale. Il secondo pilastro sono stati i cori che con enorme passione ha condotto nel senso letterale del verbo condurre per quasi 60 anni. Dopo il coro della prima brigata nel 1946 ha diretto l'Omladinsky Zbor di Pola nel 1947 e poco dopo il coro Mario Blason composto da ex partigiani italiani a Zagabria dal 48 al 53. In quell'anno, dopo il ritorno a Pola, il maestro ha fondato il coro maschile della società artistico-culturale Lino Mariani e nel 1973 il coro misto, dei quali per lungo tempo era praticamente un sinonimo. È stato direttore delle due formazioni coriste della Lino Mariani dal 1953 al 2003, dunque per 50 anni esatti. Tanti appartenenti alla comunità nazionale italiana, ma anche non, appassionati di musica, hanno dato tanta gioia musicale al pubblico polese ed istriano sotto la sua direzione. Ma il maestro con il coro ha anche viaggiato, molte tournée hanno fatto conoscere il coro ed il maestro al pubblico croato, sloveno, italiano e anche di altri paesi. E proprio questa sala in cui ci troviamo era il domicilio, la sede, la casa del coro della Lino Mariani. In questa, che era la base del suo coro, oggi ci ricordiamo con affetto dell'attività di Nello Milotti, così strettamente legata anche alla comunità degli italiani di Pola. Drugi pulski zbor kojega je maestro vodio bio je Brajšan. Usporedo sa zborom Lino Mariani, zbor kulturno-umjetničkog društva Matko Brajša Rašan vodio je od 1961. do 1981. punih 20 godina, te je i s njim održao brojne koncerte i aktivno sudjelovao u glazbenom životu Pule i Istre. Naposljetku, ali ne najmanje važno, u Pazinu je 1979. osnovao i do 2002. vodio mješoviti pjevački zbor kulturno-umjetničkog društva Roženice. To je posebno važno istaknuti jer je njegov doprinos oživljavanju glazbenog života u Pazinu neizbrisiv i začetak tradicije koja se i danas nastavlja. Maestro nije samo osnovao zbor, a već to nije jednostavan zadatak, već ga je dugo i vodio, putujući više puta tjedno autom i vlakom iz Pule u Pazin i natrag. I tako 23 godine. I s pazinskim zborom nastupao je po cijeloj Istri i šire na brojnim turnejama i gostujućim koncertima. Osim toga, živo je sudjelovao i u zborskim manifestacijama poput Naš kanat je lip u Poreču, na kojima su se izvodile brojne maestrove zborske skladbe, a mnoge su i praizvedene, što mi omogućava da kažem nešto i o trećem stupu maestrove aktivnosti, a to je skladanje. Popis skladbi maestra Nela Milotija obuhvaća više od 100 dijela. Najmanje 100 zborskih skladbi, instrumentalna dijela, solistička, komorna i simfonijska, te brojne pjesme zabavne glazbe. Zborske skladbe, a ima ih za ženski zbor, muški zbor, mješoviti zbor, dječji zbor, za klapski sastav, tematikom su vezane za antifašizam i Istru, njezinu povijest, more, ribare, gradove i sela. Skladao je na tekstove brojnih autora, na tekstove pisane na hrvatskom, čakavskom, talijanskom i istrovenetskom.
obuhvaćajući tako sve najvažnije jezične idiome poluotoka, ali pisao i sakralne skladbe na latinskom jeziku. Od marša Istarske brigade preko Sipe piva do Il Campanile di Sarvaš, od Bele smrti preko Morede do Ave Maria, krug je zatvoren u okvirima koji označavaju maestrovo djelovanje, u okvirima iz kojih dolaze i poticaj za njegovo umjetničko stvaranje. Značaj Milotijeva instrumentalnog opusa, solističkih, komornih i simfonijskih dijela, iako nisu brojna, muzikolozi valoriziraju najvišim ocjenama, jer u njima autor koristi suvremeni izričaj, ali narodni i ambientalni melos u umjetničkoj obradi. Dovoljno je spomenuti skladbu za klavir Fantazija Istrijana, Sjećanje na Ohrid za flautu i klavir, ili simfonijske poeme Obala, Ribarske priče, Lemura Dinezacio, a manje je poznato da se okušao i u opereti skladajući dijelo Poezija del Bosco na tekst Mirele Fonio. Njegov instrumentalni opus bio je i predmetom proučavanja na muzikološkim studijima i inozemnih sveučilišta. Kako ne reći nešto i o zabavnoj glazbi kojoj je maestro posvetio veliki dio svoje stvaralačke energije, a koju su mu donijele i veliku popularnost jer su se izvodile na festivalu Melodije Istre i Kvarnera i na drugim manifestacijama. Koristeći se i za te skladbe bogatim izvorima narodne glazbe, Miloti je u zabavnoj glazbi postigao ono što je najveći uspjeh za svakoga skladatelja. Neke popularne melodije toliko su danas sve prisutne da široka publika više i ne zna tko im je autor. Svakoj je skladbi pristupao s ljubavnim strašću, nadahnjujući se bogatim izvorima istarske narodne glazbe, jednako hrvatske kao i italijanske. I riconoscimenti pubblici che ha conseguito, tra i quali il premio Città di Pola, nagrada Grada Pule, il premio Mio Mirković, il premio Marko Marulić del Čakavski sabor, la nomina a Cavaliere della Repubblica Italiana, una delle massime onorificenze del Presidente della Repubblica Italiana, il premio Zlatna plaketa della Hrvatska glazbena unija, lo stemma della regione istriana Grb-Istarske županije, massima onorificenza della nostra regione, nonché l'attenzione e l'affetto che l'Istria musicale e culturale gli ha mostrato nel 2007 in occasione del suo 80° compleanno, sono la conseguenza naturale della popolarità che il maestro ha raggiunto in vita. Ci ha lasciato in eredità un patrimonio musicale e di civiltà che ci obbliga a continuare a stimare, valorizzare ed analizzare la sua opera. Pubblicazioni stampate, CD della sua musica, sono un contributo importante per conservare la memoria del maestro, della sua musica, della sua vita. Tutti conoscevamo il maestro Nello Milotti, alcuni personalmente, altri attraverso la sua musica. Tanti erano nei quasi 60 anni di attività suoi alunni, studenti o coristi. Lo ricorderemo per la sua musica, per l'intelletto vivace, attivo, per l'energia che radiava e trasmetteva a chiunque gli si trovasse vicino. Lo ricorderemo per la sua bontà, l'amicizia, l'animo gioioso, per la passione per la musica che è stata l'essenza di tutta la sua vita. Per dirla, infine, col poeta latino, nella musica il maestro Nello Milotti, più immortale del bronzo, ha lasciato un ricordo. Izgradio je spomenik trajni od njega. Thank you.
novi dan, u boju, boju naci, brigade istarske, heroja Palogordana, u boju, boj saci, u boju, boj saci. Cijenjeni gledalci TV Nove, evo, to je kraj zime, proljeće je pred nama, međutim, život čini svoje. Ovo je Glas Istre od ovoga petka, 11. ožujka, na naslovnoj stranici jedna tužna vijest. Obznanjeno je da nas je napustio Nelo Milotić. Uz tu tužnu vijest, unutra u Glasu Istre, u posebnom prilogu, ima nešto kao vremeplov. Evo pogledajte ovdje. Samo sekunda, ja to otvorim. Evo. Tu u Istri Plus. Prva transplantacija bubrega izvedena na Sušaku prije 40 godina. I to od živog donora, čovjeku kome je zatajio bubreg. I taj potvrd izveo, vidite ga ovdje, doktor Francisković, koji je u Rijeku otišao upravo iz Pule, iz vojne bolnice, a prije toga je radio u Lovranu, u Koštanom zglobnom punktu bolnici, gdje se liječio početkom tamo 50-ih i naš prijatelj, o kome smo nedavno govorili, Boris Mardešić. Međutim, ovdje se o svemu govori u ovom tekstu, osim o tome ko je kome dao bubreg, odnosno, ko je prvi taj donor sa koga je presađen bubreg, živi donor normalno i tako dalje. E, da vam mi objasnimo to što nije ovdje rečeno u ovome tekstu, došli smo ovdje na početak Verude. Ovo je Tomazinijeva 2. Tomazinijeva 2, nekad do 93. godine, ovo je bila ulica Anke Butorac i bio je broj 4. Zašto smo došli? Evo, vidjet ćete sada ovdje, idemo zajedno, Zlatko nas prati i vidjet ćete ovdje novim adresama, popisu stanara, da piše, evo tu, Čakardić, evo, Čakardić. Radi se o tome da je bubreg od majke prije 40 godina u ovo doba dobio Vlado Čakardić, koji je prije toga dosta vremena proveo na dijalizi. Obitelj Čakardić stanovala je ovdje na polukatu. Evo vidite tu, Vlado Čakardić, lijepo piše ovdje. Međutim, i Vlado Čakardić je umro, i njegova supruga Julijana, i majka koja je bila donor. Ovdje su sada postanari, a njegova čerka živi na Vidikovcu. O pothvatu doktora Frančiskovića i njegove ekipe u Rijeci, u to vrijeme pisala je cijela jugoslovenska štampa, pa naravno uz Vjesnik, moj matični list i Glas Istre. A ja sam nedugo nakon toga što su iz Rijeke vratili Čakardić, Vlado i njegova majka, ovdje razgovarao s njima i u Vjesniku napravio o tome reportažu. Međutim, uz ovu zgradu ovdje, vezuje me još jedna ugodna uspomena. Ova zgrada je napravljena samodoprinosom i pripadala je onom takozvanom Fondu solidarnosti. Ja sam bio kao mladi odbornik općinskog vijeća općine Pula, član stambene komisije i mi smo prije 40 godina dobrih u ovoj zgradi stan dodijelili i Lidiji Percan, našoj poznatoj pjevačici.
To mi danas predstavlja zadovoljstvo, a uskoro u ovoj našoj emisiji pozvaću Lidiju da nam uz pjesme kazuje i stihove Mate Balote, jer ona kao Rakljanka to tako krasno izgovara, lijepo naglašava. Znači, isto Mazinijeve, bivše Anke Butorac, sad idemo na Vidikovac gore u Roregerovu ulicu, gdje ćemo vidjeti fotografije ljudi, obitelji koji su se prije 40 godina proslavili zajedno sa doktorom Frančiskovićem. To je bila prva donacija sa živog donora na čovjeka kome je zakazao bubreg. Ono o čemu je u novije vrijeme cijela osobito sportska štampa pisala vezano uz našeg nogometaša Klasnića. Tu smo gosti obitelji Škuflić, Čakardić Tanja, udala se za Josipa Škuflića, koji ima jedan sportski biznis razvijen u cijeloj Hrvatskoj, opskrbljuje sportske udruge, pojedince i tako dalje raznim asortimanima, a ima i modni butik. Njegova kćerka Hana, odnosno unuka Vlade Čakardića, je tu s nama, koja je pripremila obilnu dokumentaciju, novine, fotografije i sve iz onoga vremena. A da je ona involvirana, uključena u cijelu ovu priču, pokazuje i ova fotografija u boji, stara fotografija. Evo, tu je njezin djed Vlado, koji nju drži kao bebu na sebi. Znači, ona ga je zapamtila. Prvog čovjeka u bivšoj Jugoslaviji, koji je dobio bubreg od živog donora. E, i o svemu tome, o tim sjećanjima na djeda, baku i prabaku koja je bila donor, popričat ćemo u ovom butiku, pa ćete saznati ono što niste uspjeli pročitati u Glasu Istre od petka, koji je posvetio jedan članak doktoru Franciskoviću, ali ne i njegovom pacijentu i donoru. Brigu o obiteljskoj memoriji, o djedu, baki, prabaki i o tim povijesnim događajima o kojima su pisali u ono doba mediji, a ovih dana smo se na to podsjetili, brine Hana, prezime? Tomičević. Hana Tomičević, zaposlena u obiteljskom biznisu. Točno, točno. I baviš se? Plesnom opremom, lijepe plesne cipele i tako. Za područje cijele Hrvatske? Cijele Hrvatske i šire po dogovoru. To ide? Ide. Ode, zadovoljni. Evo, Hana ima 27 godina, iako se to o mladim ženama ne govori, jeli, ali Bože moj, to govorimo čisto zbog toga da kažemo kako se ona dobro sjeća svoga djeda Vlade. Točno, točno. Sjećam ga se, sjećam se još. Ostale su mi više slike u memoriji, tako, na naša sitna druženja, bez obzira što sam onda eto imala 2 godine, 3 svega kad je on preminuo, nažalost, ali eto ostanu neke slike u sjećanjima u svakom slučaju. To je bilo 1983. Treće, četvrte, pete, tako dok je. A njegova supruga Julijana Baka? Ona je nažalost preminula prije 1 mjesec i pol dana. I nismo uspjeli uhvati za reportažu, točno. U tim dječjim pričama iz onoga vremena, djeca pamte, i ja se sjećam, ja pamtim neke stvari iz vremena kad sam imao 2 godine i 3 mjeseca. Slažem se. Ostala je ta priča o presađivanju bubrega, o svemu tome. Pa je. To je, dan dana žive te priče uvijek, naravno, tu i mama priča o tim pričama isto, kako je prošao i kako se uspiju poraviti, da čovjek koji je najduže živio sa transportiranim bubregom isto tako i sve to skupa, kako je lijepo proveo te godine koje bi mu, da nije bilo te transplantacije, bile uskraćene. Znači, on je uspio doživjeti i da dobije svoju prvu i jedinu unuku. Znači, životni cilj realiziran. Tako je, definitivno. Možemo i to tako reći isto. Je li se neko poslije tih vremena, kad je već to postalo na neki način prošlost, je li neko navraćao, je li nekoga zanimalo šta se dešava sa prvim pacijentom? Ne, nažalost ne. Nije niko niti dolazio, ni pitao, ni tražio, niti ništa. Eventualno ga se sjetio koji radni kolega gdje je radio nekad u Desu ili Astri i tako, ali što se tiče toga što je prošlo tu transplantaciju bubrega, nažalost niko se nije sjetio niti pitati.
i u obitelji, kakav je bio kvalitet njegovog života nakon svega toga? Mislim, on je živio normalno. Da. Da, živio je normalno. Naravno, mora paziti na neke, što se kaže, fizički mora malo paziti, ajde, ono gleda da ima manje stepenica, gdje će proći, što se kaže, i tako nešto, ali ima je fin, solidan život nakon te transplantacije. Da je sjećanje na djeda i tu njegovu životnu avanturu i prabaku prisutno, govori i ova dokumentacija ovdje, je li? Hoćeš ti nama malo pokazati, ajmo pogledati slike, sad će Zlatko to malo snimiti. Evo ga, tu se može vidjeti moj djed Vlado, način, i prabaka Stojanka sa tim jednim, sa liječnikom jednim iz tima isto tako. Ja sad i ne znam točno po imence. I ovo je sestra. I jedna od sestra, točno tako. A, ovo je sad povijesna slika ova jedna. Jeste, to je bilo u svim novinama, tadašnjima medijima. Ova slika je zašla, to je prva fotografija, znači nakon presađivanja bubrega, gdje se vidi gdje on leži nakon operacije. On je izoliran tamo. Točno, izolacije je bio, naravno. A evo ovdje njega i bake Stojanke, je li? Točno, preko prozorčića su morali komunicirati, znači nije se smijelo ulaziti kod njega, ali bio u izolaciji. Isto je podijedljiv trenutak, se vidi gore. I ova povijesna slika, još jedna, to je cijela ekipa doktora koja je bila prisutna pri toj operaciji, pri presađivanju bubrega. Znači, to je jedan cijeli tim koji se brinuo da bi sve to skupa uspjelo, to presađivanje bubrega. Predvođena doktorom Franciskovićem, i kao što ćemo vidjeti iz naslova novinskog, zamislite, cijeli taj pothvat trajao je samo 43 minute. Točno tako, da. Vrlo kratko. To je to, a onda ćemo sad u slike. E, ovdje imamo još jednu sliku malu. Ovo smo vidjeli tebe i djeda, je li, to je jedna lijepa slika, tako su i moji unučići po meni skakali, je li? E, ovdje imamo jednu sliku također, iz kog je to vremena? To je nakon operacije, nakon tog presađivanja, znači tu se vidi moj djed, znači Vlado, i moja baka Julijana isto, sa prijateljima. Ovo je jedna stranica iz Vjesnika, ako se ne varam, iz svibnja 1971. godine. Ovo je fotografija, dignut ćemo ovako pre Savi i tu, koju sam snimio ja u Ribarskoj ulici, jer obitelj Čakarić posle ove operacije vratila se u Ribarsku ulicu gdje su živjeli u neuvjetnom potkrovlju. Ja sam se penjao gore i izbrojio sam 59 stepenica koje je trebalo savladati, i onda je nakon svega toga i žalbe izvršnom vijeću i tako dalje Sabora Republike Hrvatske, obitelj Čakardić dobila stan u ondašnjoj Anke Butara 4, to je bila zgrada solidarnosti, kao što sam već spomenuo. Ja sam sticajem sretnih okolnosti u to vrijeme bio član stambene komisije, pa mi je bilo dodatno zadovoljstvo što sam mogao i dignuti ruku i za ovo rješenje. Ovo je Vjesnik, samo sekund, pročitaj mi, molim te, ovdje datum, pogledaj tu. 30. svibnja 1971. Dan koji je, što kaže, utorak, srijeda? Nedjelja. E, znači, ovo je bila, stignu gore još jednom, ovo je bio svibanj 1971. 30. svibanj, nedjelja. Bravo. E, a sad ima ovdje novina još dosta. Ima tu Vus koji je pisao o cijeloj toj priči, pa ima tu Večernji list i tako dalje. Međutim, zanimljiv je Glas Istre koji je u stvari prenosio ono što je pisao Novi list iz Rijeke. Jeli? Evo, recimo, evo ovdje. Dignem to pre Save. Evo, tu se vidi ta informacija prva. Zapravo nije prva, to je već bila druga, ali ovdje je prva informacija jedna. Evo ga, evo, to pokaži ovdje. Kaže, najsretnija vijest, jer ta operacija je izvršena 30. siječnja 1971. godine, i evo kako je tu doneseno, a kasnije ćemo vidjeti neke reportaže iznutra koje smo snimili. U svakom slučaju, evo, poslije 17 dana, otvori to, Hano, da vidimo cijelu stranicu Glas Istre, prema tome bilo je u Glasu Istre, odnosno Novome listu, dosta informacija o cijeloj toj priči, da bi se mogla i jedna lijepa reportaža ispričati o obitelji Čakardić, unutar koje se pronašlo jedno lijepo, toplo ljudsko rješenje samopomoći.
Mi danas sličnu situaciju pričamo, jer je sport, Bože moj, u prvome planu, o Klasniću, njegovom bubregu i svim tim stvarima. Znači, Hano, djed Vlado je živ u sjećanju. Točno, i uvijek će biti. Bio je velik čovjek, smatram, i zbog operacije i zbog svega onoga što je prenio znanje na svoje potomstvo i u vezi obučarstva s kojim se godinama bavio i sve tako. Uvijek će ostati u srcu i u lijepom sjećanju. S druge strane, lijepo isto tako što je taj pothvat predvodio doktor Francisković, koji je na neki način kao kirurg, kao stručnjak stasao u Puli u vojnoj bolnici, onda otišao u Rijeku, pa se cijela ta priča na jedan tako lijepi način zaokružila. Može se tako reći bez daljnjega. Eto, cijenjeni gledalci TV Nove, čuli ste i ovu priču o obitelji Čakardić, koja je iz Ribarske ulice otišla u Rijeku, pokazala jednu ljudsku gestu, uzajemnu toplinu, majka sinu poklanja bubreg i to prvi živi donor i zajedno se vraćaju opet u potkrovlje Ribarske ulice, ali općina Pula tadašnja, koja je samodoprinosom gradila i stanove solidarnosti, riješila je tu obitelj. I svi su oni tamo u nekadašnje Anke Butora 4, sadašnja Tomazinijeva 2, tamo su i umrli. I baka Stojanka. Točno, i tako. I djed Vlado. I baka Julijana. Baka Julijana. U toj kući solidarnosti grada Pule. Točno. I to je jedna lijepa gesta. Nažalost, više samodoprinosa nema, ali nešto solidarnosti još uvijek postoji. I još je jedna lijepa stvar, da je u Puli dalekih godina doktor Igor Povrzanović sa suradnicima osnovao Hrvatsku donorsku mrežu. Iz Pule je krenula ta akcija. Ni to se ne smije zaboraviti. I da je to ustupanje organa da bi se spasio drugi život. Jedna takva lijepa gesta, je li svejedno da li živi donor daje nekome svome ili drugome bubre, koštanu, srž ili nešto treće, ili da se organi ustupaju po drugoj liniji, ali Pula je i tu svojedobno prednjačila. Nadamo se da bi mogla ponovo, jer ne treba zaboraviti, Pula je sjedište Jadranske euroregije, koja kad se izračuna sve ovo, Hrvatska, Bosna, Crna Gora, Albanija, Italija, Slovenija, ima oko 22 milijuna stanovnika, ta Jadranska euroregija, otprilike kao i naša bivša država. I zamislite vi, dragi gledalci TV Nove, kad bi preko tog Jadrana počeli letjeti helikopteri i gliseri, prenoseći donirane organe, zahvaljujući jednoj koordinaciji koja bi išla iz Pule. Možda će ovu ideju neko čuti, možda i naš župan, koji je predsjednik i dalje Jadranske euroregije, a na njezino sjedište u Puli gotovo se i zaboravilo. Dakle, posjećamo vas na obitelj Čakardić, na majku Stojanku i sina Vladu i njihove potomke, a ovdje unuka Hana, koja će najvjerojatnije ovo sjećanje, ovu memoriju prenijeti sutra, preko sutra i na svoju djecu. Točno tako, to je priča koju vrijedi prepričati i više puta.